Maria Nodohy a mu pomáha technický kino Strugaj Todorovský Žarko. V ovom momente za počinu hráči hlavne vidíte so svoja pesna vo podraz scéna se akcia na ekipa to nabegala sa sila topka tam po tekutu strana. Šansa udari! Šansa za ekipa da napada lesno. Dobra, gdje se vede ekipa da napada, možda to se nije. Produžava nakon da ekipa da napada, сега si je približno preko da ekipa da čini to se na ekipa da napada Peninov. Peninov tamo da li će pregalica tamo Grančarov zanože za izvedujenie pomudrení se akcia na ekipa da napada desната strana, tamo će preveze Voljašević. Po levата strana možnost da se napali, tamo se para topka tamo potpuno kod Voljašević bije igrač odbojka. Thank you.